Pored ovoga što je doktorica prokomentarisala, ja bih samo dodao da smo imali prilike da se upoznamo sa organizacionim segmentom rada jedne izuzetno dobro organizovane ustanove od trenutka prijema bolesnika pa preko te inicijalne dijagnostike do trenutka lečenja, bilo operativnog, bilo konzervativnog, sve to funkcioniše na jednom izuzetno visokom nivou i po jednim savremenim principima koje, nažalost, u našoj sredini nismo u mogućnosti da sve translatujemo i prepišemo, što bi rekli, ali zato smo na dobrom putu da jednu po jednu od tih procedura usvojimo i primenimo u našoj praksi. Što se tiče tehnike koju smo tamo imali prilike da vidimo i na njoj da nešto radimo, radi se o savremenim aparatima, o savremenim tehnike vezane i za hemostazu, znači od savremenih uređaja za koagulaciju, preko harmonik skalpela, preko liga šura do radiofrekventnog noža koji mnogo olakšava sve te operativne procedure. Mi nešto od te opreme imamo, nešto smo nabavili u zadnjih par godina, ali dobar deo toga nadam se da ćemo tek u dogledno vreme da obezbedimo. Šta je još zanimljivo? Robotika. Robotika je za Češku i uopšte za univerzitetsku bolnicu u kojoj smo bili standardna procedura, što, nažalost, za našu zemlju, za zemlju Srbiju, nije standardna procedura i mi još uvijek teoretišemo kad je robotika u pitanju, jer u Srbiji nemamo još uvijek nijednog hiruškog robota, odnosno Da Vincija, tako se robot zove. I to nam je bilo pre svega zanimljivo da vidimo kako funkcioniše, s obzirom da sam ja pre više godina, oko 2000-te, imao prilike da to vidim na jednom štandu na kongresu kao promotivni aparat koji smo imali prilike da probamo, a sad prvi put sam imao prilike da to vidim kako izgleda i kad se radi i da na neki način ga i doktorice i ja i kolege ginekolozi u praksi probamo, pa se nadamo, s obzirom da je udruženje endoskopskih hirurga Srbije reosnovano pre nepunih mjesec dana i da je glavna sad tematika tog udruženja i nacionalne strategije da se sledeće godine napravi kongres endoskopskih hirurga gdje bi se robotika primarno odradila, tako da dalja saradnja sa kolegama iz Olomouca i Češke je upravo u tom segmentu i bazirana. Ja sam već naše predsjednike u nacionalnim udruženjima i endoskopskih hirurga i hiruške sekcije Srpskog lekarskog društva upoznao sa ovim našim boravkom i bit će nam, nadam se, i tu spona da između ostalih i Česi budu naši gosti u toku 2017. na nekom od tih nacionalnih simpozijuma i da tu saradnju koju smo inicirali nastavimo. U sklopu te saradnje je i u planu normalno i sa daljim kontaktima da eventualno oko uvođenja tih vanstandardnih operativnih procedura nam još malo pomognu, s obzirom da su neke od ovih operativnih procedura i u Srbiji u povoju. Znači, mora da se po tu zvaničnu tehniku i licencu vode negde van.